Su stigla dva nova uređaja, to je operacioni sto za ginekološku salu u operacionom bloku i centralni monitoring sistem koji ima 6 jedinica za observiranje pacijenata satelita takozvanih sa povezivanjem na centralni monitor gde u istom aktu mogu da se prate vitalne funkcije i vitalni parametri u istom aktu, znači 6 pacijenata onoliko koliko ima naša jedinica intenzivne nege. Ovo je nastavak saradnje sa Češkom razvojnom agencijom. Vrednost donacije operacionog stola je 25.000 eura, a vrednost donacije centralnog monitoring sistema je 30.280 eura. Aparati su pre par dana stigli u bolnicu, odrađena je sva moguća dokumentacija propratna koja je bila potrebna, završila je obaveze sa špedicijom carinom, instalirana u OP blok i u jedinici intenzivne nege i već se koristi. Tako da izražavam zadovoljstvo da ono što smo obećali početkom godine lagano privršavamo i privodimo kraju. Želim da dam još jednu informaciju da je opšta bolnica jedina bolnica u Srbiji koja posle ginekološke i akušarske klinike Narodni front u Beogradu koristi sterilne setove za porođaj i sterilne setove za epiziotomiju. Prednost tih setova će kasnije dr. Kirov da vam kaže o čemu se radi. Ono što ja želim da kažem da je unapređen kvalitet žena koja dolaze na porođaj, zato što su to sve setovi za jednokratnu upotrebu. Setove je napravila profesor Karakić, direktorka klinike Narodni front, i na njenu inicijativu i na njen predlog je to urađeno. Svaki set sadrži sve ono što je potrebno u toku jednog porođaja, odnosno u toku epiziotomije, ukoliko bude trebalo da se radi. Nakon završenog porođaja sve se to odlaže u infektivni otpad, steriliše, čisti i ide kao običan otpad. Nema više onih starih naših muka da peremo komprese, da peremo mantila i ostale stvari. Završavamo intervenciju, pakujemo opremu i svi budu zadovoljni. Na taj način ćemo verovatno, do sada smo imali visok nivo pružanja usluge trudnicama, ovo mislim da će na neki način još da poboljša i meni je drago da smo uspeli da odvojimo dovoljno sredstava da to obezbedimo. Naredne godine će to sigurno da zaživi u punom obimu i neće više, kažem, biti tih nekih starih sistema gde smo morali da peremo, da sterilišamo, da pakujemo u dovoše i svaki dan da se mučimo.